osvojeno jedno od prva tri mjesta na republičkim, međunarodnim i ekipnim takmičenjima. Danica Vukotić, 8. razred, iz osnovne škole sam Sarko Stantin, osvojila sam treće mjesto na takmičenju Mitrovića iz matematike. Da, ja sam Danijela Vukotić, učenica sam treće godine gimnazije Bora Stanković i osvojila sam drugo mjesto na republičkom takmičenju iz hemije. Ilija Stojanović, osnovna škola Branko Medvedić hemija. Od sportista među nagrađenima je i učenik.